U Srbiji odavno ne postoji političko nadmetanje koje podrazumeva partije, programe, debate i što je najbitnije institucije koje garantuju legalitet procesa. Naša realnost je takva da sa jedne strane postoji mafija koja je uzurpirala državu, a sa druge mi koji se ne mirimo sa tim. Dočekali smo to da se predsjednik države naciji obraća iz Dubaja kako bi branio osobu optuženu da je vlasnik najveće plantaže marihuane u Evropi, rekao je Kostadinović na pitanje da li treba učestvovati na predstojećim izborima ili ih bojkotovati. Lokalni kriminalci širom Srbije, naglasio je, direktno su uključeni u izborni proces tako što na sve načine vrše pritiske na birače kako bi obezbedili podršku režimu, a građani nemaju ni mogućnost zaštite svojih prava. Potpuno sam saglasan sa liderima stranaka iz opozicije u tome da pasivan bojkot, kakav je bio prošle godine, nije opcija. U Srbiji je sve više građana nezadovoljno ovom vlašću, a veština i potentnost lidera ogleda se u tome da li su sposobni da nađu način da artikulišu to nezadovoljstvo. Ako smo saglasni da ne postoje uslovi za demokratske izbore, treba da delujemo u skladu sa zadatim okolnostima, rekao je Kostadinović. Tvrdim, naglasio je Kostadinović, da slobodni izbori čiji ishod mogu biti promene nisu mogući dokle god je Vučić predsjednik države ili dok nadležne institucije, pre svih pravosudni organi, ne počnu da procesuiraju aktere neverovatnih afera zbog kojih bi padale vlade u svim iole demokratskim državama. Kako je rekao, veruju u to da kada bi čitava opozicija gađala u istu metu, kada bi sa svakog mesta slali istu poruku i ukazivali na suštinski problem, kada bi bila solidarna i bez kalkulacija povela u beskompromisan protest protiv mafije koja upravlja našim životima, da bi za to imala značajnu podršku, a samim tim i mogućnost da se izvrši snažan pritisak na sve relevantne adrese. Tekst saopštenja Demokratske stranke u celosti možete pročitati na našem sajtu.